Pozdravljam medije koji prisustvuju u pres konferenciji općinske organizacije i Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i Bugojno. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. O povodu sazivanja pres konferencije nešto više će reći predsjednik općinske organizacije Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i Bugojno i nosilac liste za predstojeće lokalne izbore Admir Škandro. Još jedanput hvala vam što ste se odazvali ovome našem pozivu na današnju pres konferenciju. Ja bih želio ovom prilikom u ime općinske organizacije Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine i Bugojna da se zahvalim svim građanima Bugojna koji smo posjetili tokom proteklog perioda trajanja predizborne kampanje. Ovim putem zahvaljujem se svima na podršci i saradnji koji su nam pružili tokom obilaska terena i održavanja naših druženja i predizbornih skupova. Također iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve članove, simpatizere SDP-a i sve građane Bugojna da prisustvuju centralnom predizbornom skupu koji će se održati sutra u utorak 27.9.2016. godine u 20 sati u sportskoj dvorani Kulturno-sportskog centra Bugojno. Na skupu će biti predstavljeni kandidati općinske organizacije SDP-a BiH za lokalne izbore 2016. godine, kao i nezavisni kandidat za načelnika općine Bugojno dr. Aslan. Pored toga skupu će prisustvovati rukovodstvo Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjednikom Nerminom Nikšićem. Hvala.